komandanta brigadnog generala, heroja oslobodilačkog rata Zlatnog Iljana, nosioca policijske značke Hajre Mešića. Čuli ste vjerovatno kroz onu kasidu Hajrudin Mešić, znači ono ide, on je vjerovatno, ne možemo sad subjektivno govoriti, ali on je za nas prvi među devet. Jer to je, čovjek je stvarno bio, evo, njegov prvi saradnik Dževad je bio njegova desna ruka. Suvišno je govoriti o takvoj veličini ličnosti. Nažalost, on je 30. oktobra 1992. godine nesretnim slučajima, ako se možemo kazati da ima u ratu nesretni slučaj, jedna je granata pala, iako su naši probili liniju ovamo prema Srebrenicu, bila je namjena da on vodi sa našim borcima proboj prema Srebrenici. Pala je linija na Baljkovici gore, ko zna, možda je neka čuo, Baljkovica i Pandurica, razvaljene su linije i trebali smo ići dalje. Jedna granata od nekud je došla, on je na komandnom mjestu, znači pogođena je granata, on je trebao da uđe da jedan podrum kuće, međutim granata je pala tu negdje na ulazu vrata, jedan geler možda veličine jednog zrna pogodio je ga ovdje u desni bubreg i on je na licu mjesta izumro. To je jedna velika tragedija, da je Hajro ostao živ, sigurno bi ova teritorija opštine Teočak išla daleko prema Ugljeviku, možda ovamo prema Majevca i pala, spojilo bi se Teočak Čelić. Znači velika bi vjerovatnoća postoji da sa njim bilo bi puno lakše ratovati, sigurno da Bosna bi bila puno šira sa njim. Međutim, evo, to je, on je bio 6 mjeseci komandant, on je znači učinio veliko djelo za Bosnu i za Teočak. I evo, ja bih zamolio vas sve da jednim učenjem Fatihe sjetimo se teočanskih šehida, šehida Zenice i naše Bosne i Hercegovine. Hvala. Neka ime vječni rahmet i hvala. Čevi zvani Babak, ratni komandant Teočanske brigade Hajrudin Mešić. Evo, čast mi i zadovoljstvo, želim da vas selamim, onaj, mislim da je jedna od prvih organizovanih posjeta vas i Zenici. Evo, stvarno vam se želim zahvaliti, milo mi je, zato sam vas i dočekao ovdje. Imam pitanje za tebe. Kakav ti je hal, kakav ti osjećaj bio kad si komandanta stavio u mezar i preuzeo odgovornost na sebe? Pa nisam, ajde, da kam realno, onaj, nisam ja tad ni svjestan toga bio. Koliko pa godina imao? 27 godina sam imao. Nisam imao veze sa vojskom bivšom, sa... Ali tigrom slučaja bio sam od njega od samog početka, od stvaranja jedinice, bio sam u desna ruka i tako da mi je pripala čast da ja vodim tu brigadu. Mi smo, onaj, brigada je sad bila u komi, onaj, kad je on poginao, ali nastavili smo, on nam je bio vodilja ovu. Tako da